neznanje i nepravda, podjela i sektaštvo, širki zabuda, takvo je bilo stanje. Zatim je Allah dozvolio da osvane nova zora, pojavi se svjetko koje će izbrisati sve te tame, Muhammed, Allaho poslanik. Allah ga je opisao i rakao, doisa si ti na najvišem stepenu lijepog ponašanja. Pa mu je time spojio sve pohvalne osobine, ono što nijedan čovjek nije postigao. Potvrđeno je da je bio najrazumnija osoba, najdarežljivija osoba, najširih prsa, najstidljiviji, bio je najhrabriji, najveći zahid, i najponiznija osoba. Pomaže porodici, zašiva svoju odjeću i ispunjava potrebe svoje lično. Posjećivao je muslimane i nemuslimane, njehove bolesnike i pozivao bi ih i dobrom. Istinu je samo govorio čvrstih temelja, najpravedniji i najpažljiviji prema slabima. Dao je pravo i ženi i djetetu, njegova milost je došla i do životinja. Pohvalili su ga čak i pravednici među nemuslimanima. Kaže Gete, mi evropljani sa svim našim svatanjima nismo još uvijek došli do onoga do čega je došao Muhammed. Kaže George Shaw, svijet je veoma potreban čovjeka koji razmišlja kao Muhammed. Kaže Tolstoj, islamski šerijat će voditi svijet jer on odgovara razumu i mudrosti. Pomoći ćemo ga tako što da znamo njegov stepen i vrijednost, da širimo njegove vrline među ljudima, da ga slijedimo i izvršavamo njegove naredbe, da branimo njegov šerijat i od njega odbijamo šubehe. Kada poslanik sallallahu alaihi wasallam ne bi imao druge vrline osim to što je on u prenošenju poslanice gospodara ljudi do ljudi da bi njega upoznali, to bi samo bilo vrlina za koju mu se čita svijet ne bi mogao odužiti. Živio je svoj život da svome ummetu dostavi dobro i nije se time zadovoljio, nego je tražio od svoga gospodara da mu dozvoli da se on zauzima za njih na sudnjem danu. Istinu je rekao Allah, poslali smo te kao milost svim svjetovima.